Ulica Zrinskog i Frankopana u mesnoj zajednici Dudova šuma do kraja novembra biće presvučena novim asfaltom, a zbog velike frekventnosti biće i proširena. Iz rukovodstva mesne zajednice kažu da se ova ulica nalazi na listi prioriteta i da je vrlo važna za ovaj deo grada. Ona je i uska za saobraćaj, nema parkinga, strahovito veliki broj ljudi parkiraju tu auto. Em je ulica uska, em je se pretvorila u parking i onda je veoma teško je bilo, sad će se ovdje napraviti. Radovi na rehabilitaciji i proširenju ulice Zrinskog i Frankopana trajeće do kraja novembra. Do tada će ulica biti rehabilitovana u dužini od 600 metara i proširena sa 4 na 6 metara. Ukupna vrednost radova je 10 miliona dinara. Jedan deo postojećeg kolovoza se rehabilituje tako što se skida habajući sloj asfalta i proširuje se i nanosi se na celom dužinom kolova za habajući asfalt. Kako najavljuju iz mesne zajednice Dudova šuma, nakon ulice Zrinskog i Frankopana, novi asfalt dobit će i ulice Luke Botića. Grebanim asfaltom će biti nasute ulice Ferenca Sepa od brojeva 8 do 14, zatim jedan deo ulice 27. marta od Gerontološkog centra do Somborske pruge, kao i dve slepe ulice u 27. marta. A grebani asfalt dobit će i ulica Leonarda da Vinčija. I iz rukovodstva ove mesne zajednice najavljuju da će početkom naredne godine novim slojem asfalta biti presvučena i ulica Arsenija Čarnojevića.